Evo, planiraj me za nedlju, ako je u 11. U Pedarkovima. Nemoj to praviti!
tražimo lopu. Bati ga napolje. Nastavi! Bravo! Tako je, bravo!
Evo je! Bravo, bravo, ajmo, ajmo, pratite ga bre! Ajmo, tiske ovaj, nema li. Neka lavi tamo, ej! Zamoli ga da izvede! Ovo je pametno!
Hoćeš li još jednom iz ovih posla? E, nisam, kali! Slađi, slađi, slađi! Ne, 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 ne. Ja sam onda da kažem da je prozor. Slađi, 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 da mi pobedi. Tudo.
Ajmo crni!
Bravo. Luka, Lado, te Bravo! Dobro je, dobro je. Leđa, Vali!
Pa vraćajte se vi malo bruže. Rotimo daj. Ajmo!
Thank you.
Dajmo loptu, šta mu vičeš, tišina, dajmo loptu, šta sviraš kurca. Evo je! Jedan! Pa šta radite? Pa šta je sudija, bre? Ajmo plavi bre, izađi bre malo, izađi bre. Izađi. Ovo je
Hvala.
Evo je!
Daj mu bre. Daj, jasno, bre, šta se nabijate svi? Kako je Koga ima pogodno s telom?
Sad je ušao.
Ajde, igre, ajde! Ilić je pijenić!
Idite li! Nemojte forsirati! Nemojte forsirati! Dani malo kad! Ignoj, jer je od vas pravo prištiti! A šta igra? Jebno! Bravo! Ja bre, Filipe, botni ga, jebo te. Bravo, Janju, bravo! Evo je, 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 evo
brade. Evo je! Nema potrebe za panikom. Tako je, kapitane. Aj, dosta se uzburaš. Ej, sudija, dobar tvoj kolega, ej.
I on tu će smetiti. On je nekad učio klizanje, znaš. Nemoj da se smet, nije kolega. Ovo je bio pao. Pogledaj nas, mamo. Volite ruka od izaj. Da, ovo je tri. A gdje da vrati na centar u pičku mu? Ovdje ne sviraj majke ti ga nabije u pisti. Pa jebem li ti mamu se! Korac, ja? Bravo, Kale! Bravo, Kale! Pa jebo,
zbog, gledajte kako se guri, jedni taj stari. Kako
Ajmo, Janju, ajmo još malo. Evo je! Evo je, evo je! Vidite tu kodno, bre! Evo, ne vidi ovaj zez. Ovako! Odlično, mali! Odlično, mali, da! Ljudi, vodi, vodi! Samo desi! Dobre, Janjo, dobre! 3 minuta, odlično! Ovo je najbitnije, evo, da bi Ajmo, ajmo! Ajde, ajde, ajde! Ajmo, još malo, još malo! Daj mu. Ispred lopte, ako vrati ga nazad. Ajmo tu, ne daj mu zbog. Evo je! Moja ti zbrao, majko. Idemo, Dejan, idemo, Dejan! Bravo, Dejan. Lezi malo, dobro je. Već ima, dvan, tri. Evo, čup. Evo, ne, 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 ne
si bio sada autoritet u pičku. Ej, ne idi tu da klizna, ovo je sudija. Janja, još malo, Janja, još malo, držite tu, Janja. Miraj, bre! Izađi! Ajmo! Tako je, Lonče, bravo, man, ti je sudi! Tako je! Bravo, Janjo, bravo, vidi kamer, ne znaju, bre! Ne, kašno! Vreme, vreme! Vreme, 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 vreme! Bravo, sudija, vreme! Znači, vreme, vreme! Evo je! Poveri igrača, sudija, bre, vidi gde stoji onaj. Vidi, ali vidi, ne znam. Evo je! Evo je! Iza Jane! Kraj, bre! Ej! Odbavo je ga, ajmo na njega, ajmo na njega, bre! Daj! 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 Daj!